Fruškogorski koridor projekat je od velikog značaja za građane Vojvodine i Srbije. Izgradnja ovog koridora omogućiće rasterećenje saobraćaja u gradskom jezgru Novog Sada, spajanje industrijskih zona i bolje povezivanje Srema i Mačve sa Banatom. U perspektivi ovaj putni pravac treba da omogući povezivanje koridora 10 i koridora 4 i stvaranje najkraće veze između Bosne i Rumunije. Predstavnici Ministarstva saobraćaja i Uprave za kapitalna ulaganja potpisali su danas sporazume koji predviđaju prenos 76,8 miliona dinara za izradu idejnog projekta za tri deonice brze saobraćajnice od Novog Sada do Rume. Zaključivanje ugovora sa najboljim ponuđačem očekuje se najkasnije sredinom septembra, a do kraja godine trebalo bi da bude završen idejni projekat za najmanje jednu deonicu, što će omogućiti da se krene sukcesivno u gradnju deonica već u prvoj polovini naredne godine. Paralelno sa izgradnjom idejnog projekta radit će se i ekonomske analize kako bi se pronašlo najbolje rešenje za finansiranje gradnje.